Reprezentacija Srbije do 21 godine nalazi se na pripremama na Zlatiboru, gde je u kombinovanom sastavu odigrala prijateljsku utakmicu protiv novog prvoligaša Jedinstvo puteva. Aleksandar Janković, selektor mlade reprezentacije pred utakmicu sa Farskim ostrvima, ostao je bez 10 igrača koji su prekomandovani u A tim, pa je utakmicu sa putarima počeo u sastavu Dmitrović-Gudelj-Rodić, Savić-Medović-Milivojević, Milunović, Marković-Despotović, Mitošević i Mudrinski. Tokom utakmice u igru su ulazili Kosanović, Jojić-Malbašić, Kojić, Petković, Antić, Lalić i Perić. Jedinstvo putevi su igrali u sastavu Blagojević-Vasić-Luković, Živković-Jovanović, Erceg, Nikitović, Mudrinić, Marković, Milivojević i Arsić. Igrali su još Janjić, Marinković-Krunić, Rajevac, Milovanović i Marić. Pretpostavljam da se trener Jedinstva puteva ne bi bunio da mu napad od sledeće sezone predvodi igrač koji je u drugom poluvremenu ušao na teren, Marko Pantelić, koji se polako, ali sigurno vraća posle teške povrede. Ova utakmica odigrana je na veštačkoj podlozi na koju se igrači privikavaju jer ih ista takva čeka na Farskim ostrvima. Utakmica je igrana 2 puta po pola sata i završena je nerešenim rezultatom 1:1. Poveli su Užičani preko Rajevca u 52. minutu, a izjednačio je Kojić 3 minuta kasnije odličnim udarcem sa 16 metara. Aleksandar Janković, i pored toga što će biti lišen usluga Lazovića, Markovića, Đuričića i ostalih A reprezentativaca, veruju u pozitivan rezultat i plasman Srbije u baraž, a nakon toga i na završni turnir šampionata. Igramo protiv Farskih ostrva 5. juna u gostima, zbog toga smo odabrali Zlatibor kao bazu koja će nam ovako i klimatski i po svim ostalim karakteristikama apsolutno odgovarati u pripremi ove važne utakmice. Nemamo potrebe da obećavamo bilo šta, nama je ovo 6. od 8 kvalifikacijnih utakmica u grupi. Izuzetno je važna zato što se svi bodovi jednako naravno pišu i vrednuju. Imali smo određenih pomeranja u sastavu jer kao što znate dosta igrača otišlo u reprezentaciju, međutim mi imamo dosta široku bazu i tu bazu radimo na proširenju te baze i sada smo odatle povukli određeni broj igrača koji će nam značiti za ovu utakmicu. Prema tome, bez obzira na sastav, naša ambicija ostaje ista. O uslovima na Zlatiboru Janković ima samo reči hvale. Veštački tereni hotela Palisad su vrhunskog kvaliteta i pružaju reprezentativcima odlične uslove za rad. Mlada reprezentacija boraviće na Zlatiboru do nedelje, 3. juna, odakle će krenuti na Farska ostrva, gde ih 2 dana kasnije u Guandadaluru očekuje utakmica u okviru grupe 4 kvalifikacija za Evropsko prvenstvo 2013. u Izraelu. Sa Zlatibora, agencija Zoom. Ajmo, pusti sada, nema više šteka, tako, mirno.